Naše vrijedne ekipe reporterske cijeli dan se nalaze na terenu. Javljamo se sa različitih lokacija. Ja se trenutno javljam sa Trga Slobode, gdje će večeras biti upriličen javni doček nove godine. A sa mnom u društvu je i šef tehnike RTV 7 Tuzla, Mirzet Merić, koji će nam reći da li je sve spremno za živi prenos koji će se realizovati putem naše TV kuće. Šefe, dobro večer! Protokola tehničke službe, da malo ispravim. Trenutno su posljednje završne pripreme, upravo je tonska proba i sve je spremno što se tiče ekipe RTV 7 Tuzla za nesmetan prenos večerašnjeg programa koji će se ovdje održavati. Prenos ćemo raditi sa 4 kamere, tako da ćemo sve one gledalce koji neće biti u mogućnosti da dođu i da gledaju i budu prisutni s nama da gledaju ovaj živi prenos i da uživaju u atmosferi koja će biti prelijepa, moći sve to da proprate putem malih ekrana. Možemo da podsjetimo od koliko do koliko ćemo uživo prenositi doček. Program počinje negdje 5 do 9, odnosno 5 minuta do 21 sat i trajeće sve do 2 sata posle pola noći i dalje ako bude učesnika, odnosno naših gledalaca. Koliko je zapravo zahtjevno raditi na jednom ovakvom projektu, zapravo živom prenosu? Koliko je teško to organizovati? Koliko ste vi već evo sati na poslu da sve pripremite? Pa pripreme su počele mnogo prije nego ovih dana, znači od pripremanja opreme, onda ljudstva i ostalog. Tako da smo juče imali malu probu ove novogodišnje noći, tako što smo uživo prenosili i dječju novu godinu i tu smo vidjeli neke nedostatke koje smo uočili i koje smo u toku dana otklonili, tako da je sad sve spremno za naši gledalci koji neće biti u mogućnosti dođu da gledaju taj program. A inače sve je zahtjevno i sve je vrlo stresno jer može sve, s obzirom da je ovo sve mobilna oprema, ona može da radi tog trenutka kad probamo, a u toku prenosa može se desiti svakakvi nezgodnih situacija, da izgubimo ton, da izgubimo sliku na nekoj kameri i svi planovi i pripreme koje smo prije toga zamislili da odradimo mogu pasti u vodu ili da to ispravljamo u toku prenosa, ali normalno uz gubitke one koje bi oštetili naše gledalce koji bi to gledali. Nadamo se da neće toga biti, ali evo, obzirom da nam malo pada kišica, izgleda da promahuje i snijeg, koliko vam to otežava rad? Pa, uslovi su se promijenili, vrijeme nam baš ne ide na ruku. Znači, sva oprema je veoma skupa i morat ćemo je dodatno da zaštitimo od kiše, tako da ćemo u narednih sat, dva morati još više da zapnemo i da opremu spasimo kiše, a ujedno i da nemamo nekih neočekivanih situacija koje bi se mogle dešavati tokom samog prenosa. Evo, osim toga, da vas pitam, kada je u pitanju 2018. godina, kakva je bila ona za tehničku našu službu, da li je bilo nekih projekata, aktivnosti? Pa u smislu projekata nije bilo većih ulaganja, s obzirom da sama tehnička oprema zavisi od sredstava materijalnih. Znači koliko sredstava, toliko, odnosno kako oni ljudi kažu, koliko para, toliko je muzike. Nabavili smo nekih uređaja, ali u narednom periodu očekujemo, znači iza nove godine, objavljivanje tendera u kojem ćemo nabaviti jedno reportažno vozilo i opremu koja slijedi u to vozilo, tako da ćemo olakšati znači sam prenos, samo žive prenose, a i bit ćemo vjerovatno dostupniji svim ovim drugim manifestacijama koje grad Tuzla bude organizovao, tako da ćemo vrlo brzo moći doći na takve manifestacije i prenositi uživo našim gledaocima. I prije svega da još kažem da smo imali veliku podršku grada, tako i javnih preduzeća koji su učestvovali u pripremi ovog dočeka nove godine.
tako da i su nam dosta olakšali i oni samu pripremu za realizaciju večerašnje noći koja će biti spektakularna. I ja bi pozvao sve one koji neće nigdje slaviti ili gdje će slaviti, a budu blizu, da dođu, da se pridruže nam i da zajedno uz lijep vatromet i Sašu Lošića dočekamo novu 2019. godinu koja će nam biti, nadam se, bolja, uspješnija i sretnija, a ujedno i da čestitam našim slušaocima i gledaocima novu godinu. Hvala mnogo za javljanje, obzirom da tehnička služba ima mnogo posla, ja više ne bih oduzimala vrijeme, čujemo se nekom drugom prilikom i vidimo na poslu. Hvala na razgovoru i pozdrav svima. Dragi gledaoci i slušaoci, bio je to Mirzet Merić iz tehničke službe RTV 7 Tuzla. Ja ću samo da podsjetim, zapravo da kažem da se iza mojih leđa trenutno odvija tonska proba Plavog orkestra. Što se tiče javnog dočeka 2019. na Trgu Slobode, zaista najavljuje se spektakularan doček. Trenutno evo, ne pada kiša, mada je malo čas malo i padala. Mislim da će i vrijeme da ide na ruku svima vama koji želite da uđete u 2019. sa Plavim orkestrom. Ja se, evo, toliko za ovo javljanje sa Trga Slobode. I za 19 sati svakako još jednom ćemo se uključiti sa Trga Slobode sa novim sagovornikom. I to bi bilo to. Hvala vam. Ova ekipa u sastavu je bila Mirzet Hurić i Irma Krđalić.